Hrvatski seizmolog Tomislav Fiket upozorio da bi nakon sinoćnjeg zemljotresa jačine 4,1 stepeni Dubrovnik mogao da pogodi mnogo jači zemljotres čak i od Petrinjskog. Seizmolog Tomislav Fiket prokomentarisao je sinoćni zemljotres jačine 4,1 po Richterovoj skali na Dubrovačkom području i istakao da je seizmička aktivnost na tom području povećena, uključujući i čitavu teritoriju Hrvatske. U tom smislu je to povezan događaj, ali ne možemo govoriti o direktnoj vezi sa zemljotresom na Petrinjskom području, rekao je Tomislav Fiket. Procenjeno je da bi u Dubrovniku moglo da se dogodi zemljotres jačine preko 7 stepeni po Richterovoj skali. Ovo se predviđa na osnovu podataka koje smo dobili na osnovu zemljotresa koje zadesi u Crnu Goru. Tamo postoje greške koje mogu dati tu energiju. Ovi kvarovi su sa teritorije Crne Gore i ovaj sistem može da uskladišti veću količinu energije. To znači da bi Dubrovnik i okolinu mogao da pogodi zemljotres jači oko 30 puta od Petrinjskog. Svaki stepen više na Richterovoj skali znači oslobađanje oko 32 puta više energije, ističe on. Moguće da je ovaj potres početak serije zemljotresa.